Iako je broj prvi put registrovanih putničkih automobila u 2016. godini u našoj zemlji bio veći za 21% u odnosu na godinu ranije, prosečna starost vozila u voznom parku Srbije je između 13 i 14 godina. Starost vozila nameće i pitanje njihove tehničke ispravnosti. Kada se govori o stanju tih vozila, to najviše zavisi od tehničkih pregleda. Mlađe generacije, njima je komplikovano da idu i da registruju vozila, ne kažem svi, ali dobar deo mlađe generacije, pa daju agencijama da im završe registraciju vozila, a ta vozila ne vide tehnički pregled. Svako treće pregledano vozilo u Srbiji u novembarskoj akciji ispravno vozilo, bezbedno vozilo bilo je neispravno. Od 5000 pregledanih automobila 37 je imalo neku neispravnost. Podaci za opštinu Stara Pazova su još gori. Preko 40% pregledanih vozila bilo je neispravno. Tu je mahom sistem za upravljanje vozila, sistem za zaustavljanje, kočenje sistemi, pneumatici i svetlosni sistemi. Iako Automoto Savez Srbije već 27 godina organizuje dva puta godišnje pred svaku letnju i zimsku turističku sezonu besplatnu kontrolu tehničke ispravnosti vozila, malo vlasnika automobila iskoristi tu mogućnost i tehnički pregled vrši samo pre registracije. Nisam koristio zato što sam imao stalno ispravno. Proveravam, znači obavezno pred registraciju i kada planiramo recimo letovanje ili tako nešto obavezno, barem što kažu ono osnovno, kočnice, mulje i tako to. Pa iskreno, ja samo idem, znači, pred registraciju obavim samo tehnički pregled, a verujem da i 80% naših ljudi to tako isto radi. Tad registruje, normalno. Vanredno, nemam potrebe. Odziv u novembru mjesecu je bio najslabiji, ja mislim, u dosadašnjem periodu. Ovdje sam već neki 15-16 godina. Prijavilo se samo 28 vozila. Prema zvaničnim statističkim podacima, vozilo je uzrok saobraćajnih nezgoda u 3-5% ukupnog broja saobraćajnih nezgoda. Navedeni procenat je prihvatljiv, ali se u ovakve podatke sasvim osnovano sumnja. Pre svega, ova sumnja se zasniva na činjenici da je prošle godine otkriveno više od 17.000 prekršaja tehničke neispravnosti i neposjedovanja propisane opreme u vozilu.